Na današnjoj četvrtoj skupštini Udruženja vojnih penzionera Valjeva za predsjednika je izabran potpukovnik u penziji Aleksandar Stanojković, a za potpredsjednika dosadašnji predsjednik, također potpukovnik u penziji, Dobrivoje Stanojević. Imenovano je i 15 članova opštinskog odbora i 3 člana nadzornog odbora. Udruženje vojnih penzionera u Valjevu je osnovano krajem 1993. godine i ima skoro 500 članova sa teritorije Kolubarskog okruga, dok je u Republičkom udruženju 35.000 članova. Dosadašnji predsjednik Dobrivoje Stanojević u izjavi za našu televiziju kaže da mnogi smatraju da su vojni penzioneri privilegovani, ali on tvrdi da je država napravila brojne propuste. Prvi problem koji vojni penzioneri imaju je taj što po ranijem zakonu o vojsci Jugoslavije, prema članu 75 zakona, trebalo je tada još koji su znači, radili aktivno u službi i penzioneri, da najmanja plata oficira po činu i položaju je trebala da iznosi najmanje 3 prosječna neto lična dohotka u državi, u Srbiji. A od tog iznosa za oficire, govorim, trebalo je znači, da bude za znači, penzionisane podoficire, odnosno i aktivne podoficire i penzionisane, da, ti prihodi trebalo je da budu negde oko 75% od ove plate oficira, kako je to zakon rekao. Međutim, država, ona koja je bila, znači Savezna Republika Jugoslavija, nije ispoštovala zakon taj koji je donela i dan danas mi taj dug od države nismo dobili. To mi zovemo popularno veliki dug. Tužbe su stigle i do Međunarodnog suda u Strasburu i taj dug je sada ogroman i prevazilazi 3 republička godišnja budžeta. Delu vojnih penzionera se duguje i po osnovu uredbi donetih 2004. i 2005. godine kada je povećana vrednost boda za vojne penzionere. Naime, nisu im isplaćene prinadležnosti od 2000 do 4000 dinara za 42 meseca. I te tužbe su stigle do Međunarodnog suda, ali još uvek nikome nije isplaćeno. Skupština Republičkog udruženja vojnih penzionera biće održana u junu ove godine u Beogradu i njoj će prisustvovati i predstavnici ovdašnjeg udruženja.